A u nastavku razgovaramo o rodnoj ravnopravnosti. Iako su se žene izborile za svoja prava prije više od 70 godina, one ni u 21. vijeku nisu uspjele da ih ostvare u pravom smislu te riječi. Zato će se u Podgorici uskoro organizovati prva regionalna konferencija posvećena toj ženskoj viziji, da tako kažemo. O tome u nastavku razgovaramo sa našim gošćama. Ispred organizatora ove konferencije sa nama je Ivona Dabetić i Jovović. U pitanju je udruženje Vision of Humanity. Dobro jutro i dobrodošli. A sa nama je Biljana Pejović, načelnica odjeljenja za poslove rodne ravnopravnosti u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Evo, baš smo komentarisali dok su djeca odgovarala na ova pitanja ko širi veš, pa evo čuli smo da se ne pominju samo mame i tetke i bake, nego dosta njih je pomenulo i očeve i druge članove, muške članove porodice. Jeste li zadovoljni ovim odgovorima? Pa mislim da su me odgovori iznenadili, dakle izgleda i očevi se preduzimaju kućnih poslova, što je vrlo važno, negdje u podjeli svih tih obaveza koje imaju žene u porodici. I mislim da me to raduje iz razloga toga što onda smatram da smo mi na dobrom putu negdje da uspostavimo taj balans rodnih uloga i kome težimo, naravno. Da, ovo je samo jedan segment, ali evo da čujemo, organizujete, Ivona, upravo prvu regionalnu konferenciju. Dakle, govorimo o tome kako je žena, koliko su žene uspjele na ovim prostorima da ostvare svoja ljudska prava. O čemu će konkretno biti riječi na ovoj konferenciji? Koga očekujete? Ko će učestvovati? Pa, recimo, pitanjima rodne ravnopravnosti i ženskih ljudskih prava posebno su pogođene zemlje Balkana. Kao što ste i sami rekli, poslije više od 70 godina nakon što smo se izborile za svoja prava, još uvijek, da kažem, nije u stvarnosti realizovano s obzirom da se, recimo, vidi na tržištu rada da žene obavljaju poslove koje podrazumivaju manji stepen odgovornosti i lošije su plaćene uprko stečenom nivou obrazovanja. Zbog toga i organizujemo prvu regionalnu konferenciju Vision of Women, dakle 13. novembra u hotelu Ramada. Ovaj projekat se realizuje u okviru programa za podršku antidiskriminacionim i politikama rodne ravnopravnosti koji sprovodi UNDP u partnerstvu sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, a finansira ga delegacija Evropske unije u Crnoj Gori. A partner ovogodišnjeg projekta je također i glavni grad Podgorica u sklopu svojih aktivnosti za podršku rodne ravnopravnosti. Da, i o kojim temama će biti riječ? Pa konferencija će biti koncipirana u formi panel diskusija u okviru kojih ćemo obraditi viziju žene kroz istoriju, zatim ravnopravnost polova iz različitih aspekata, feminizam, zatim lidersku snagu žene, njen uticaj u poslovnom okruženju u zemlji i regionu. Gospođo Pejović, koju biste vi od ovih tema posebno onako istakli kao važnu? Pa ne bih posebno ni jednu, nego su sve važne, naravno, i posmatrano sa svih aspekata. Negdje je važno osvijetliti pitanje rodnih uloga i čini mi se i u tom pogledu, naravno, u pravcu negdje eliminisanja svih onih stereotipa kojima i dalje naše društvo robuje i ne samo naše, nego i opšte, i negdje u pravcu eliminisanja svih onih tradicionalnih shvatanja uloge žene u društvu. Čini mi se da možemo napraviti dobre korake u pravcu ostvarivanja pune rodne ravnopravnosti, jer kao što znate, naravno, mi smo nekako kao država zaokružili zakonodavni okvir, institucionalni okvir, ali još uvijek u praksi imamo različite uloge, odnosno položaj žene nije isti i to ne u samo jednoj oblasti, nego u mnogim oblastima. I negdje, a znajući da žene su potencijali, većinu crnogorskog društva čine žene, negdje moramo to unaprijediti, negdje to moramo poboljšati i negdje dati pravu ulogu ženi u svakom segmentu života. Da, a šta ste konkretno vi uradili da poboljšate taj položaj žene u Crnoj Gori? Da vam kažem, Ministarstvo za ljudska i manjinska prava u kontinuitetu naravno prati sprovođenje politike rodne ravnopravnosti na horizontalnom nivou. Znači, dakle, sve institucije u sistemu, i kako na nacionalnom, tako i lokalnom nivou, znači, svi čak i pojedinci, jer je takav i zakon da i sami privatnici i privatnice, znači preduzetnici i preduzetnici su dužni da sprovode principe rodne ravnopravnosti. Dakle, svi organi na lokalnom, na nacionalnom nivou, sve institucije, javne ustanove, privatnici, dakle, privatne kompanije, svi su dužni. E sad, što on radi ministarstvo? Ministarstvo, naravno, radi u pravcu podizanja svijesti,
na taj način što vrši edukacije, zatim sprovodi određene kampanje za podizanje svijesti opšte i stručne javnosti, a i također radi određene analize i istraživanje i naravno prati sprovođenje nacionalnog plana, strateškog plana za ovu oblast i to je ono što nam je primarno, a u svakom slučaju i negdje ima tu jednu ulogu, vrstu uloge savjetodavnog organa koji naravno nalaže određenim institucijama i pomaže, pruža logistiku da upravo u svojim institucijama sprovode principe rodne ravnopravnosti. A sa čim recimo niste zadovoljni da kažemo kada je ovo u pitanju? Što onako nam je zaista potrebno, na čemu treba raditi? Ono što ja kažem, a što su prioriteti, mislim, mi smo, ipak se fokusiramo na određene prioritete, a to jeste negdje veća politička participacija, odnosno veće učešće žena u političkom i javnom životu, jeste i ekonomsko osnaživanje žena i na kraju jeste borba protiv svih oblika diskriminacije i nasilja. To su neki fokusi na koje mi najviše pažnje, naravno, u ministarstvu posvećujemo, što ne znači da i sve oblasti ostale nisu važne, ali ovo je primarno i negdje, naravno, radimo na poboljšanju. Znači, već kada govorimo, taj pokazatelj je glavni statistika, imamo već bolje statistike. Pa evo, moram da kažem da sada kada govorimo o političkoj participaciji, primaran negdje pokazatelj nam je učešće žena u parlamentu, odnosno na nacionalnom, odnosno Skupštini Crne Gore i u lokalnim parlamentima. I onda moram kažem da imamo trenutno najbolji rezultat. Evo već sad smo se primakli kvoti od 30%, ispunili smo znači SIDO standard od 30%, ali se ne zadovoljavamo, idemo dalje i evo, trenutno je velika inicijativa ženske političke mreže i uopšte svih struktura u pravcu poboljšanja, dakle i povećanje same kvote na 40% učešća žena, što bi stvarno predstavljalo i Crnu Goru među već vodećim i liderima u svijetu zemalja, ako bi naravno uspjeli da uspostavimo i tu brojku i u narednom, naravno, sazivu parlamenta. Ali je važno da i sadašnji saziv je zadovoljio najminimum standard koji nam je postavila SIDO konvencija i SIDO komitet. Dakle, ovo će biti regionalna konferencija. Koga se očekujete i kome ste namirili? Pa okupit ćemo liderke, nacionalne liderke i liderke iz regiona, iz oblasti stvaralaštva, politike, preduzetništva. U principu je konferencija usmjerena na sve žene, recimo, sa idejom i sa vizijom, na žene koje su preduzetnici ili imaju namjer da se ostvare kao preduzetnice, na žene u politici, žene koje imaju tendenciju da utiču na antidiskriminacione politike rodne ravnopravnosti, predstavnice akademske zajednice, kao i mlade djevojke koje imaju svijest o tome da treba da ulažu u sebe i svoje obrazovanje. Konferencija će biti otvorena, tako, za javnost? Jeste, upravo tako, naravno, prisustvo je besplatno, a registracija se vrši preko našeg web sajta visionofwomen.me. Na samom otvaranju konferencije govorit će ministar za ljudska i manjinska prava, gospodin Mehmet Zenka. Zatim će se obratiti gospođa Plamena Halčeva, koja je šefica političke sekcije u Evropskoj uniji. Zatim Danijela Gasparikova, koja je stalna predsjednica UNDP u Crnoj Gori, kao i dr. Đorđe Suhih, predsjednik Skupštine glavnog grada Podgorice. Šta nakon konferencije? Šta očekujete da će ova konferencija, odnosno na koji način doprinijeti da se poboljša položaj žena u Crnoj Gori? Pa mi očekujemo kreiranje strateških dijaloga u cilju unapređenja socijalnog i ekonomskog položaja žena u društvu. Također očekujemo da dođemo do nekih zaključaka koji će biti osnov daljih djelovanja u zemlji i inostranstvu u cilju postizanja rodne ravnopravnosti. Šta će ministarstvo raditi? Šta vam je prvi korak nakon ovoga? Nakon konferencije? Pa konferencija je samo jednu nizu aktivnosti koje ministarstvo ili učestvuje kao partner ili isprati, tako da mi imamo puno aktivnosti i naravno nastavljamo da radimo na implementaciji znači zacrtanih politika. A to je u svakom slučaju praćenje našeg strateškog dokumenta, plana aktivnosti za postizanje rodne ravnopravnosti 17-21 i u svakom slučaju zakona o rodnoj ravnopravnosti kojeg smo inače inovirali 2015. i naravno praćenje svih onih obaveza koje prističu iz međunarodnih dokumenta. Bićemo i mi tu svakako da ispratimo. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za Boje jutro. Hvala najljepše. Moje.